Odazvao se ovaj govornik, to jest izvesni Ivan Videnović, potpredsjednik političke organizacije Glas, i na Aleksandra Vučića, glavnog inspiratora, zapravo direktnog naručioca ovakvih skupova, koji je više puta rekao da je Srbija vojno neutralna, ali ne i spoljno politički, jer je na putu EU integracija. Čulo se šapatom i ovo: mi od međunarodnog faktora nismo priznati kao vojno neutralna zemlja, pa se Srbija ne može smatrati neutralnom zemljom. Mi smo samo žrtva hibridnog delovanja strane sile Ruske Federacije, koja ovom narodu prodaje zablude, da bi sa takvim zabludama mogla lakše da trguje na geopolitičkom globalnom tržištu. Takođe, i da je saradnja Srbije sa članicama NATO-a sadržajnija nego sa Rusijom. Zašto podsjećanje na godišnicu ovog, na prvi i svaki drugi pogled, marginalnog skupa? Pokazalo se i tek će se u stvarnosti videti da je sve što je tada rečeno polako počelo da se sprovodi u delo, naravno ispod radara najšire javnosti. Tako je već 6. marta 2024. godine tadašnji državni sekretar Ministarstva odbrane Srbije Nemanja Starović na sastanku u vladi Srbije u tehničkom mandatu sa specijalnim izaslanikom Sjedinjenih Američkih Država za Balkan Gabrielom Escobarom izjavio da je Srbija tokom poslednje 2 godine imala mnogo sadržajniju vojnu saradnju sa članicama NATO-a u poređenju sa Rusijom. Potaknuti tom izjavom, novinari Glasa Amerike prave intervju sa Starovićem u kome je on tvrdio da Srbija nema mehanizam da prati tok izvezenog oružja i municije. Kako je Starović tih dana boravio službeno u Sjedinjenim Američkim Državama, iskoristio je priliku da tamo naglasi kako saradnja sa Rusijom nije značajnije razvijana od momenta kada je počeo rat u Ukrajini, i dodao ono što mu je Vučić odobrio da saopšti: imajući u vidu novo nastale okolnosti, naravno da imamo mnogo sadržajniju vojnu saradnju sa članicama NATO-a u okviru programa Partnerstvo za mir. U krajnjoj liniji, veoma nam je bitna saradnja sa našim susedima. Ako pogledamo geografsko okruženje Republike Srbije sa izuzetkom Bosne i Hercegovine, sve države su praktično članice NATO saveza. U međuvremenu, stigle su i vesti iz komande NATO pakta u Briselu da će oružane snage Bosne i Hercegovine biti modernizovane oružjem i vojnom opremom koji će im tokom narednih godina dodeliti različite zemlje NATO-a, u nastojanjima da ojača sposobnost Bosne i Hercegovine da se odupre i suprotstavi onome što Zapad prepoznaje kao maligni spoljni uticaj na Zapadnom Balkanu, posebno od strane Rusije. Svako ko pažljivije prati ono što radi Milorad Dodik uz direktne sugestije Aleksandra Vučića, predsednik srpskog entiteta u Bosni i Hercegovini, morao je da primeti sledeće: kad god bi ovaj nekadašnji, pod znacima navoda, iskreni socijaldemokrata zapretio navodim ocepljenjem Republike Srpske i otišao u Moskvu da dobije podršku za tu ideju, NATO pakt i čitava zapadna alijansa je izlazila sa novim planovima za vojno jačanje celovite Bosne i Hercegovine. Nešto simptomatično u vezi sa tim kazao je predsednik vlade Federacije BiH tokom poslednjeg patriotskog cirkusa u Beogradu: Milorad Dodik se uvalio u nešto iz čega je sad teško da izađe, a to mogu biti samo lukrativni poslovi sa Vučićem i njegovom mafijom i neka čvrsta obećanja data Vladimiru Putinu lično. Dana 15. februara generalni sekretar NATO-a Jens Stoltenberg na konferenciji za novinare održanoj u Briselu rekao je da su ministri odbrane NATO-a razgovarali o posvećenosti Ukrajini i drugim partnerima koji su u opasnosti, uključujući Bosnu i Hercegovinu, Gruziju i Moldaviju. To je odjeknulo u Sarajevu jer se čulo da je odobrena pomoć za jačanje odbrambenih i bezbednosti kapaciteta BiH, koji se sastoji od 9 projekata za odbranu i 3 za bezbednostni sistem. Federalna novinska agencija, ili skraćeno FENA,
Nekoliko dana kasnije, 25. februara, objavila je da se pomoć za sektor odbrane sastoji od neborbenih sredstava, prvenstveno namenjenih potrebama jedinice vojne policije i atomsko-biološko-hemijske odbrane, a navedeno je i da bi vrednost opreme koja treba da bude donirana bila oko 54 miliona dinara, odnosno dolara. Prema pisanju te agencije, pomoć takođe uključuje taktičku telekomunikaciju, neborbeni transport, vazduhoplovnu medicinsku evakuaciju i sredstva za komunikaciju zemlja-vazduh, kao i sredstva za unapređenje projekata iz oblasti obuke i infrastrukture. Navodno, ta vojna pomoć ima za cilj da obezbedi razvoj koncepta operativnih sposobnosti OSBiH, odnosno vojne policije, sa posebnim naglaskom na deklarisanu bataljansku grupu Lake pešadije, koja broji 840 ljudi, što je 8% ljudskih resursa OSBiH, smatrana elitnom formacijom vojnih snaga BiH, BGLP, odnosno bataljonska grupa Lake pešadije, dobila je ocenu odličan na prošlogodišnjoj proceni svoje sposobnosti da radi po standardima NATO i postala je deo snaga za mirovne misije NATO programa Partnerstvo za mir. Ta jedinica je inače bila određena da privede Milorada Dodika sudu u Sarajevu u slučaju otpora njegovog obezbeđenja, no Dodik se samostalno pojavljuje na svim procesima protiv njega. Takođe, Sjedinjene Američke Države su donirale vladi BiH helikoptere tipa HU-2 u vrednosti od blizu 25 miliona dolara. I tokom prethodnih godina glavna pokretačka snaga za razvoj i opremanje BiH bile su Sjedinjene Države, koje su obezbedile obuku i opremu u višemilionskoj dolarskoj vrednosti. U video poruci emitovanoj 1. decembra pretprošle 2022. godine, američki ambasador u Bosni i Hercegovini Michael J. Murphy rekao je da će Vašington izdvojiti dodatnih 17 miliona dolara za podršku OSBiH, 5 miliona dolara za infrastrukturu kibernetičke sigurnosti i obuku koja će izgraditi kapacitet i otpornost za odbranu protiv zlonamernih napada na IT mreže Ministarstva odbrane BiH i vojske i 12 miliona dolara za nabavku naprednih simulatora za helikoptere. Dodatnih 23 miliona dolara bit će izdvojena za nove helikoptere HU-2 koje bi dodatno modernizovali helikoptersku flotu OSBiH. Sve što je tada obećano, vlada Sjedinjenih Američkih Država je isporučila. U toku je jačanje PVO i protivoklopnih sposobnosti, te poboljšanjem vazdušne mobilnosti vojske BiH, zatim tu su i protivtenkovski sistem Javelin, raketnim sistemima kratkog i srednjeg dometa i mnogo toga još. Prema istraživanju Military Balance za 2023. u BiH se trenutno nalazi 20 sistema PVO 2K12 i svi su okrenuti prema sever-istok ciljevima. Turski oklopni transporteri za OSBiH koji su dogovorili Ankara i Sarajevo 12. decembra 2022. godine već su isporučeni. BiH danas i dalje ima oko 4020 tona viška municije i minsko-eksplozivnih sredstava i preko 41.000 komada viškova naoružanja, dok značajan izazov za zemlju ostaje status samohodnih raketnih sistema zemlja-vazduh srednjeg dometa 2K12 kub, od kojih je 20 još uvek prisutno u BiH, bar prema godišnjem pregledu globalnih vojnih sposobnosti Military Balance 2023, koji je objavio Međunarodni institut za strateške studije sa sedištem u Londonu. Takođe, Bosna i Hercegovina se pridružila NATO programu Partnerstvo za mir 2006. godine, a njen akcioni plan za članstvo u NATO predstavljen je 2010. godine US Army Europe. Dok NATO forsira svoj plan za modernizaciju vojske Bosne i Hercegovine, Europski savet
takođe ulaže značajna sredstva u iste svrhe. U junu 2022. mera pomoći u vrednosti od 6 miliona evra dodeljena je Balkanskoj medicinskoj operativnoj grupi Balkan Medical Task Force ili skraćeno BMTF, koju čine medicinske jedinice iz oružanih snaga Albanije, Bosne i Hercegovine, Makedonije, Crne Gore, Srbije i Slovenije. Nakon toga je 1. decembra 2022. godine usledila još jedna odluka Evropskog saveta o donaciji dodatnih 10 miliona evra za podršku OSBiH. Bosna i Hercegovina se pridružila NATO programu Partnerstva za mir 2006. godine, a njen akcioni plan za članstvo NATO predstavljen je 2010. godine. Međutim, niske plate negativno utiču na regrutovanje i zadržavanje ljudi. BiH doprinosi misijama EU, NATO i Ujedinjenim nacijama, ali oružane snage nemaju kapacitet da se samostalno i samodrživo rasporede izvan nacionalnih granica. Inventar još uvek obuhvata uglavnom zastarelu opremu sovjetskog i jugoslovenskog porekla, kao i zastarela sredstva zapadnog porekla, koja su nabavljena kao polovna u okviru plana opremi i obuči, koji je stupio na snagu nakon što se građanski rat u Bosni završio 1995. godine. Kogod da se sprema za dugoročni rat, treba će mu najmanje 2 do 4 godine da se za njega spremi. Norveški ministar odbrane Bjorn Arild Gram, očito u panici, upozorava da država mora da bude spremna za potencijalnu rusku agresiju čak i nakon završetka rata u Ukrajini. Jedan stručni izvor govori da NATO ima ozbiljnih problema, da ne mogu da naprave dovoljno municije, nemaju tenkova, Amerikanci uspevaju, ali saveznici nikako, pa čak ni prese za proizvodnju granata. Kad su granate u pitanju, specijalne prese za kovanje proizvodi svega nekoliko firmi u svetu i obično se na isporuku čeka par godina. Jedna od najpoznatijih fabrika koja proizvodi te velike prese nalazi se u Ukrajini u Kramatorsku i pre rata su zapadnjaci od Ukrajinaca kupovali prese i prodavali ih pod svojim imenom. Sumnjam da ta firma još uvek radi, a ako i radi, bez čelika iz Azovstala nema presa. Drugi problem je način proizvodnje zapadnih i ruskih granata. Kapacitet fabrika artiljerijske municije je limitiran snagom peći za zagrevanje i već pomenutim presama, a to je dug proces koji traje desetak minuta po komadu i u pitanju su megavati snage. Na zapadu najviše koriste elektroindukcije. Na drugoj strani kod Rusa je ostala sovjetska praksa velikih šamotnih peći i mehaničkih presa sa zamajcem, pa kad peći dostignu temperaturu od 1100 stepeni, one se više ne gase, a otkivci teku kao reka. Doslovno im treba manje od 2 sekunde za jedan otkovak, a zapadnjacima oko 2 minuta. Druga stvar je način punjenja granata. Rusi granate pune eksplozivom, procesom snekovanja i sam proces punjenja traje nekih 5 sekundi. Na drugoj strani, zapadnjaci svoje granate pune livenim TNT-om i postupak traje i do 12 časova, zato što se između ostalog liveni TNT u košuljicama polaže u ogromne bazene, poput onih olimpijskih gde se hladi. Dakle, da Zapad uposli sve proizvodne kapacitete od Amerike do Litvanije, ne može parirati Rusima u količini otkovanog čelika. Nikola Vlahović, magazin Tabloid.